Da si recimo mogao u nekom trenutku karijere, s obzirom da si ipak igrao Dinamo, bili došao Hajduk? Ne. Znači čak i tebe Argentinci je sad taj, znači ima, Dinamo ima, svetinje. Ima tri kluba koji nikad ne bi igrao i to sam uvijek rekao. Vjerojatno River? River, Hajduk i Partizan. To su tri kluba koji je ne bi nikad i sa milijone ne bi igrao. Zbog poštovanja od kluba koji sam igrao i naravno ja sam navijač Boka i u River ne bi, ne znam, ne bi ni bio u stručni stab, ja mislim da moram biti u River kao trener.